Od 1. novembra EPS kreće sa ukidanjem šaltera za naplatu. EPS od 1. novembra kreće sa ukidanjem šaltera za naplatu. Od 1. novembra 106 blagajni EPS-a prestaje sa radom, a građani će do 1. februara sljedeće godine moći da plaćaju račune samo na blagajnama u Beogradu, Novom Sadu, Nišu, Kragujevcu i Kraljevu. Iz EPS-a navode da se šalteri zbog unapređenja poslovanja, digitalizacije i smanjenja troškova, a da će građani račune, osim elektronski, moći da plaćaju na šalterima pošte, banaka i drugih platnih institucija. Šalteri će i dalje građanima biti dostupni za reklamacije. Elektroprivreda Srbije počinje sa postepenim ukidanjem šaltera za plaćanje računa od 1. novembra. Iz EPS-a kažu da to rade kako bi ukinuli rad sa novcem, ali i zbog unapređenja poslovanja, digitalizacije i smanjenja troškova. Izvršni direktor EPS snabdevanja Aleksandar Bjeličić rekao je da je odluka bila očekivana pošto 13% korisnika račune plaća na šalterima Elektrodistribucije Srbije. Od 1. novembra će 106 blagajni prestati sa radom, a da od 1. februara 2025. godine ostaće da radi još 5 blagajni u onim mestima gdje su ostvareni i najveći prometi i najveći broj transakcija, a to su Beograd, Novi Sad, Kragujevac, Niš i Kraljevo. Napominjem da će u ovim mestima ostati da radi samo jedna blagajna, istakao je Bjeličić. Kao i do sada, dodao je, građani će na tim šalterima moći da dobiju informacije o računu, da podnesu prigovore o reklamaciji, da dobiju ostale informacije. Govoreći o starim građanima koji su navikli da plaćaju na šalterima, Bjeličić je rekao da će oni svoje račune moći da plaćaju na šalterima pošte, banaka i ostalih platnih institucija. Banka Poštanska štedionica nam je izašla u susret i ponudila proviziju građanima koji plaćaju na njihovim šalterima EPS-ove račune u iznosu od 30 dinara za sve iznose do 6.000 dinara, naveo je Bjeličić. Dodao je i da će građani koji budu plaćali račune putem portala EPS-a dobiti popust od 30 dinara, pošto toliko iznosi provizija, a to će biti na snazi do 31. oktobra sljedeće godine, a već imaju i popust od 5% zbog elektronskog plaćanja.